U okviru Grdeličkog leta sutra će u centru Grdelice biti održan motoskup Grdelica 2017. Okupljanje bajkera počinje u 18:30, a zvanično otvaranje manifestacije je od 20:00, kaže direktor Doma kulture u ovom mestu Marko Trivunić i poziva sve naše sugrađane da posete ovaj skup. Organizatori očekuju oko 200 motora iz svih krajeva Jablaničkog okruga kao i sa strane koji će biti izloženi u ulici 29. novembra u Grdelici. Organizatori ovogodišnje manifestacije Motoskup Grdelica je Dom kulture u ovom mestu, a pokrovitelj grad Leskovac, kaže direktor ove ustanove kulture u Grdelici Marko Trivunić. Manifestacija počinje u 18:30 u centru Grdelice. Očekujemo veliki broj bajkera iz čitave Srbije, ali iz Makedonije, iz Bugarske. Manifestacija je, kao što sam rekao, u organizaciji Doma kulture iz Grdelice u saradnji sa motoklubom iz Grdelice. Muzički rock band Kumašinčiki će pratiti ovaj događaj sve vreme. Ovom prilikom pozivam sve bajkere iz Srbije, ali i šire, i sve građane Grdelice, okoline, Leskovca, Niša, Vlasotinca, da dođu na Motoskup Grdelica 2017 i uživaju u dobrom povodu. U toku manifestacije biće održani zabavno-muzički program. Nastupit će muzička rock grupa Kumašinčiki, koja će održati koncert na platou ispred zgrade mesne zajednice u Grdelici, kaže direktor Doma kulture Marko Trivunić. On je ovom prilikom pozvao sve da prisustvuju ovoj manifestaciji.